završava gospodar ovaj dio iz sure Alu Imran sa jednim ajetom koji može da ti bude vodilja za čitav tvoj život. Inneke la tuhliful mi'ad. Kad vjernici uče da ovo kažu, zaista Allah, daj nam to, daj nam to, daj nam dunjalu, daj nam ahiret, daj nam džennet, sačuvaj nas od vatri, daj nam sve što želimo i ovdje i tamo na budućem svijetu. A onda vjernik završi u dovi, inneke la tuhliful mi'ad. Ti Allahu nećeš izneveriti svoje obećanje. Vi znate kako je bolno kad te neko od ljudi iznevjeri. Kad ti obeća pa ne ispuni. Kad mu dadneš u emanet pa pronevjeri. Kad mu kažeš u tajnosti pa on obznani svima. Vi znate kako je bolno kad ti neko zabije nož u leđa. Nema ga ko to nije doživio. Ljudi su takvi. Ljudi neće ispuniti uvijek svoje obećanje. Ali Allah sebe opisuje kao onaj koji ispunjava obećanja. Kao onaj koji neće prekršiti obećanje. I zamisli, imaš gospodara koji ti je obećao toliko blagodati, toliko sreće, toliko uspjeha i toliko dobra, ako mu se pokoriš. Da nema potrebe da sumnjaš da će te svako dobro steći i sresti samo kad se njemu pokoriš. Znam, imaš gospodara koji je na sebe preuzeo. Budeš li me slušao, sretan ćeš biti. Budeš li se strpio, nagradu ćeš dobiti. Budeš li ostavio grijeh, dobit ćeš još više u halalu. Ne budeš li uzimao haram, Allah će ti bereketa u halalu dati. Allah obećao sve u Kur'anu. I budeš li vjerovao Allahu sa srcem koje je ubijeđeno u to. Takvu sreću možeš da osjetiš. Da se ni sa čim na dunjalku to ne može usporediti. Kao što je kazao jedan velikan, da nevjernici znaju za ovaj osjećaj u našim grudima vjernika. Oni bi poveli rat protiv nas da nam to oduzmu. Jer oni traže sreću, traže zadovoljstvo u stvarima koje su prolazne, koje ne mogu do sreće, do zadovoljstva da dovedu. U strastima, u grijesima, u imetku, u materijalu. A suštinski do sreće samo dovodi veza sa Allahom Dželešanom. I zato vas zaista evo zamolio iz ovog ajeta. Imamo, braćo i sestre, gospodara koji neće iznevjeriti svoje obećanje. Kao što to ulema kaže, prije će se nebesa i zemlja rascijepiti nego što će Allah svoje obećanje iznevjeriti. I zato kad Allah obeća, čitajte Kur'an, čitajte prijevod Kur'ana, kao da se Allah vama obraća. Kad su pitali jednog velikana kako si postigao te deređe, kaže, poslušao sam savjet svoga babe koji mi je rekao, sine, uči Kur'an kao da se tebi objavljuje. I čitajte prijevod Kur'ana. Ako ne razumijete direktno na arapskom, čitajte prijevod Kur'ana sa nijetom Allahu, hoću da čujem šta mi govoriš. A onda kad pročitaš i čuješ šta ti Allah poruči, budi ubijeđen da je to istina. I ništa mimo istini. I ako poslušaš Allaha, sretan ćeš biti. Kakva je to blagodat, braćo i sestre? Upamtite, onaj insan koji podigne svoje ruke prema Allahu i koji kaže, ja Rabbi, Allahu moj, daj mi to i to, sačuvaj me tog i tog, pomozi mi Allahu, pokaži mi put. Ja vjerujem u tebe i vjerujem tebi. Upamte, braćo i sestre, takav insan koji kaže, o gospodaru moj, nikada ponižen ne može ostati. Allah je obećao u Kur'anu. A kad Allah obeća, to nije kao kad ljudi obećaju. Gospodar je puno toga u Kur'anu obećao i zato, braćo i sestre, tražimo ona prava, istinska obećanja od našeg gospodara. Nemojte da se puno vežemo za ono što ljudi obećavaju. Radite vi, djelujte i sarađujte i komunicirajte s ljudima, ali neka tvoja nada u Allaha bude. Što više smanjite očekivanja od ljudi, smanjit će se vaša razočarenja. Što više povećate očekivanja od ljudi, povećat će se vaša razočarenja. Nemojte od ljudi očekivati. Radite, djelujte, komunicirajte, imajte društveni život. Radite svoj posao. Sve to čovjek mora da ispuni uzroke. I ne možemo zanemariti relaciju sa ljudima. Ali nada je u Allaha, očekivanje od Allaha. Što više povećaš očekivanje od Allaha, Allah će te sa više blagodati obasuti. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne, da ove stvari osjetimo, da razumijemo, da spoznamo i da ona ko bude zadovoljna sa nama.